Republika Srpska u okviru različitih posticaja za poljoprivredu ulaže u Semberiju 20 miliona konvertibilnih maraka godišnje i to se kontinuirano povećava, što znači da se povećava i proizvodnja, izjavio je srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik. Kada dodate i eksterne stvari koje nisu direktno vezane za davanje poljoprivrednicima, kao što je sistem navodnjavanja i protivgradne odbrane, što je veoma važno za oblast poljoprivrede, to govori da smo se organizovano bavili ovim pitanjem, kaže Dodik. Kada uzmete ulaze za proizvodnju ovogodišnjeg roda pšenice i otkupnu cijenu, to je održivo i tu sigurno ima zarade, a ono što smo vidjeli na sastanku sa poljoprivrednicima u Pjeljini, koji je bio veoma korektan, to je da su ljudi zabrinuti šta će se desiti kasnije, kaže Dodik. On je naveo da je priča o eventualnim protestima poljoprivrednika politizacija i dodao da je dijete sela i da zna težinu i probleme u ovoj oblasti. Na benzinskim pumpama širom Republike Srpske ovih dana došlo je do pada cijena naftnih derivata, rekao je Dragan Trišić, predsjednik grupacije za promet nafte i naftnih derivata pri Privrednoj komori Republike Srpske. Kako je istakao, više su pale cijene benzina nego dizela. Maloprodajne cijene benzina će na benzinskim pumpama ići do 3,29 konvertibilnih maraka po litru ovog derivata. Očekujemo da će cijena benzina pasti za 20 feninga u odnosu na prethodni period. Cijene dizela su također pale i niže su za nekih 10 feninga, kaže Tričić. Dodao je da bi cijene naftnih derivata od naredne sedmice trebalo da budu još niže. Uvozne cijene goriva sada su manje, što se odrazilo i na naše tržište. Barel nafte jeste pao, ali to je samo jedan od indikatora cijena goriva. Bitno je i to što je ojačao dolar, kao i kolika je ponuda i tražnja goriva. Sve se to drugačije odražava na svako tržište. Trebalo bi doći do pojeftinjenja cijena goriva i iduće sedmice i bitno je da će se nastaviti taj trend pada cijena. Očekujemo da će cijene naftnih derivata iduće sedmice biti niže za najmanje 5 feninga, naglasio je Trišić. Problem nataliteta evidentan je u većem dijelu kako Republike Srpske, tako i čitave Bosne i Hercegovine, kao i zemalja regiona. Ovaj negativan trend nije zaobišao ni naš grad, obzirom da je za prvih pola 2022. godine umrlo duplo više naših sugrađana nego što je rođeno, rekla je za našu televiziju Dragana Ljubojević, šef odsjeka za matične poslove grada Bijeljina. Matična služba grada Bijeljina u prvih šest mjeseci 2022. godine izvršila je ukupno 424 upisa u matičnu knjigu rođenih. Od tog broja 238 je dječaka, dok je 186 djevojčica. Što se tiče matične knjige umrlih, za prvih šest mjeseci upisali smo 850 umrlih lica u matičnu knjigu umrlih. Za prvih šest mjeseci tekuće godine zabilježeno je 214 sklopljenih brakova, što je neka konstanta u posljednjih 10 godina. Što se tiče broja obavljenih vjenčanja, mi smo otprilike tu uvijek na istom nekom broju. Nema tu nekih velikih odstupanja, jedino je bilo malo, tako da kažem, stalo sa vjenčanjima kada je bila epidemija virusa korona, pa tad nismo obavljali veliki broj. Znate da je ono bilo i zabrana okupljanja i svašta nešto, ali evo sad ove godine to je otprilike isto kao i do sad. Ljubojevićeva kaže da se iz godine u godinu evidentno povećava broj prepisa djece iz inostranstva u naše matične knjige. To su djeca koja su rođena u inostranstvu, ali se prepisuju u matičnu knjigu rođenih za matično područje grada Bijeljina po prebivalištu jednog ili oba roditelja da bi se za tu djecu mogao obezbijediti pasoš, to jeste putna isprava. Nemamo podatak koliko lica se odjavilo, ali vjerovatno je taj broj veći, jer smo primijetili da je broj djece rođenih u inostranstvu svake godine sve veći i veći. Uprkos ovom negativnom trendu većeg mortaliteta u odnosu na natalitet, primjetno je da u zadnjih 10 godina Bijeljina bilježi rast broja stanovnika, što se dešava uslijed migracija stanovništva, odnosno dolaska ljudi iz drugih pretežno ruralnih i besperspektivnih krajeva u naš grad u potrazi za zaposlenjem i boljim uslovima života.
U petak, 5. avgusta, od 20 časova na Gradskom trgu održat će se završno veče ovogodišnje manifestacije Otvorena scena izvođenjem mjuzikla Veselo devojačko veče. Ovaj urnebesan mjuzikl dešava se u jednom karaoke klubu i vodi publiku na putovanje u živote drugarica iz djetinjstva koje proslavljaju djevojačko veče ćerke jedne od njih. Publika ne može, a da se ne nasmije, pa čak i zapjeva poznate domaće hitove sa učesnicima mjuzikla. Djevojačko veče pretvara se u divlji i veseli noćni izlazak u kome učestvuje i sama publika. U slučaju kiše, mjuzikl će se igrati u velikoj sali Centra za kulturu, a učestvuju, odnosno igraju, pjevaju i glume Ivana Peters, Tijana Dapčević, Zorana Pavić, Maja Bruckner i Jelena Đukić. Tekst i režiju potpisao je Rade Vukotić. Sutra, ujutro i tokom dana, u Srpskoj će preovladavati sunčano i veoma toplo vrijeme uz dalji rast dnevnih temperatura, pa će lokalno biti i vruće. Tokom noći, ponegdje na sjeveru, može se očekivati prolazna kiša ili pljuskovi praćeni grmljavinom. Jutarnja temperatura vazduha kreteće se između 15 i 21 stepen Celzijusovih, a najviša dnevna u intervalu od 27 do 36 stepeni Celzijusovih.